Pratite novi pregled rubrike Demaskiranje, Kontakt Plus radija i alternativne. Tokom februara demaskirali smo preko 20 vesti i još jednom utvrdili da je rast broja lažnih vesti koje se šire pojedinim medijima, ali i društvenim mrežama, proporcionalan rastu tenzija na terenu. Među najupečatljivijim primjerima je informacija o navodnoj odluci o uklanjanju spomenika knezu Lazaru u Kosovskoj Mitrovici. Utvrdili smo da se radi o dezinformaciji. Ipak, ovaj primjer slikovito je prikazao kako se dezinformacija brzo širila društvenim mrežama i izazvala paniku među građanima. Sa druge strane, Večernje novosti izvestile su o, kako su navele, provokaciji Kurtijeve policije, a da bi dodali na dramatičnosti iskoristili su fotografiju staru godinu dana na kojoj nije kosovska policija, već KFOR. Javni servis Kosova RTK izvestio je o navodnom pokušaju atentata na kosovskog premijera Aljbina Kurtija u Severnoj Makedoniji. Makedonski MUP demantovao je ove navode, a tekst RTK bio je samo jedan od primjera kako javni servis, pozivajući se na neimenovane izvore, propagandistički i senzacionalno izveštava o pojedinim temama, a posebno kada su u pitanju teme koje se tiču političkih predstavnika, ali i Srbije. Bavili smo se i temom navodnih letaka takozvane narodne odbrane. Ono što smo sa sigurnošću utvrdili jeste da je narodna odbrana potrebna pre svega čitaocima i to kako bi se odbranili od dezinformacija. A tabloid Alo je zloupotrebio saopštenja američke misije u OEBS-u kako bi preneo javnosti da se iz ove misije tvrdi da je srpski predsjednik potpisao Ohridski, odnosno Briselski sporazum. Utvrdili smo da se radi o manipulaciji ovog tabloida i da se iz američke misije nije ni tvrdilo da je do potpisivanja došlo. Kosovski portal Indeks Online je izvestio o navodnom ulasku srpske vojske na Kosovo i njihovom navodnom uperivanju oružja u albanske civile. KFOR je demantovao ovu tvrdnju koja je očigledno trebalo da izazove emotivnu reakciju kod čitalaca. Također, javnosti nepoznat portal koji izveštava na albanskom jeziku preneo je prošlogodišnju vest kao aktuelnu. A KFOR je ponovo morao da se oglasi tokom februara kako bi demantovao da navodno zabranjuje posete kosovskim zvaničnicima severu. Na kraju, RTK objavio je i snimak za koji je tvrdio da se radi o bivšem potpredsjedniku Srpske liste Milanu Radojičiću i bivšem predsjedniku privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica Aleksandru Spiriću. Šamar koji je viđen na snimku pre svega svedoči da RTK još jednom po pravilu neprofesionalno radio svoj posao, onemogućivši u prvobitnom tekstu komentar bilo kog od protagoniste videa. Pažljivo čitajte ono što vidite i u medijima i na društvenim mrežama. Ne verujte bombastičnim naslovima i tražite više izvora informisanja.